أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: u prošloj hudbi govorio sam u vezi života poslanika sallallahu alejhi ve sellem i detalja u bitki na Bedru. U Tabkat ibn Sadu je zapisano u vezi poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem dobrog ophođenja prema zarobljenicima poslije Bedra, kada su zarobljenici s Bedra bili dovedeni u Medinu. Hazreti Abbas, poslanikov amidža radijallahu anhu, je bio jedan od zarobljenika. Zbog ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije spavao cijelu noć. Jedan od ashaba je upitao: o Allahov poslaniče, šta te držalo cijelu noć budnim? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Abbasov kao zvuk. Onda je neko otišao i popustio je lanac kojim je bio svezat Hazreti Abbas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad upitao: šta se je desilo, ne čujem Abbasa i kao tu njegovu agoniju. Ta osoba je rekla: kao opustio sam njegov kao okove. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: onda to trebaš da uradiš svim zarobljenicima, a ne samo Abbasu, zato što je on moja rodbina. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saheb je u Sirat Hatam Nebijin predstavio detalje u vezi ovoga, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostao u dolini Bedra 3 dana poslije borbe i u to vrijeme oni su pomagali ranjenima, također su ukopavali mrtve, a također ratni plijen je tad bio prikupljen, a 70 zarobljenika je tad bilo zarobljeno i predati su raznim muslimanima da se o njima brinu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je strogo naredio muslimanima da se prema zarobljenicima ophode fino, da se brinu u vezi njih. Pošto su ashabi bili toliko poslušni, oni su poslušali i ovo naređenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovaj primjer prelijepog ophođenja prema zarobljenicima ne možemo naći nigdje u historiji. Abu Aziz bin Umeir, on je bio jedan od zarobljenika, prenosi: prema poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem naređenju, ensarije su meni pekli hljeb, a oni bi preživljavali na kao hurmama i slično. I kad bi, na primjer, dobili mali komadić hljeba, oni to ne bi pojeli, oni bi meni dali. I ako bi im ja vraćao zbog stida šta oni rade, oni bi to odmah vratili meni. Oni zarobljenici koji nisu imali odjeću, data im je odjeća.
Abdullah bin Ubej je dao Abbasu svoju košulju. Sir William piše u vezi ovog lijepog ponašanja prema zarobljenicima na sljedeći način. On piše: prema naredbi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ljudi u Medini su znači držali zarobljenike u svojim kućama i ophodili su se prema njima na prelijep način. Neka su blagoslovljeni stanovnici Medine. Jedan od ovih zarobljenika je poslije znači rekao: mi smo jahali na njihovim životinjama dok su oni hodali. Dali su nam hljeb od pšenice da jedemo, a imali su toliko malo i oni su jeli hurme. Sir William dalje piše: i poslije kada su došli neki njihova rodbina u razmjenu, nekoliko od ovih zarobljenika je znači prihvatilo islam i nisu željeli da idu natrag. I njihov prelijep način koji su nastavili da znači pružaju tim zarobljenicima, i oni koji nisu odmah znači bili naklonjeni prema islamu, promijenilo je njihovo mišljenje. U vezi radosnih vijesti o pobjedi koje su donijeli u Medinu, Abdullah bin Ravaha i Zaid bin Harsa, znači kad su donijeli te radosne vijesti pobjede, neprijatelj Allahov, licemjer Ka'b bin Ashraf ih je počeo kao da optužuje da su lažovi. On je rekao: ako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ubio ove znači istaknute vođe iz Mekije, onda je bolje unutar zemlje da živimo nego izvan nje, to jeste bolje je da kao su mrtvi nego da su živi. Allama Šibli Numani u svojoj knjizi piše da je znači bitka na Bedru utjecala na društveni i religijski pogled, i ovo je bio prvi korak napretka islama, jer tada su svi istaknuti znači vođe Kurejšija koji su bili kao metal protiv islama nestali. I posle smrti Utbe i Ebu Džehela, Ebu Sufjanu je dato znači vođstvo nad Kurejšijama i ovo je započelo Umejed dinastiju. Kako god pravi, znači taj čvrsti otpor Kurejšija je već nestao. Abdullah bin Ubej bin Salul je otvoreno u Medini govorio da je nevjernik, ali sada je odjedanput primio islam. Posle znači pobjede na Bedru on se kao pridružio islamu, ali on je cijeli svoj život ostao licemjer i umro je kao licemjer. Mnoga arapska plemena, iako se nisu pridružili islamu, oni su se kao smanjili svoje neprijateljstvo. Posle bitke na Bedru prestali su da spletkare protiv muslimana, ili su postali ili su kao bili ili su se kao bojali muslimana. Onda drugo što se desilo, Jevreji su bili potpisali da će uvijek biti uz muslimane i od pomoći, ali poslije ove pobjede neka ljubomora se u njima probudila i nisu mogli to više da spriječe u sebi. Prije toga Kurešije su znači tugovali za Hazramijom, ali poslije Bedra svaka kuća u znači Meki je bila u tuzi. I svako dijete je bilo znači podstaknuto za osvetom, da osveti one koji su ubijeni na Bedru. I poslije znači bitka na Uhudu je bio razlog ovome. Ovo je prouzrokovalo. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje u vezi Bedra piše da mnogi ljudi iz Hazridža i Ausa plemena su bili dalje kao idolopoklonci, ali poslije bitke na Bedru ovo je znači prouzrokovalo da mnogi ljudi budu ubijeđeni u istinitost islama.
I onda posle toga idolopoklonstvo je počelo da nestaje vrlo brzo i u Medini. Kako god, bili su neki kojima znači je pobjeda Islama prouzrokovala veliku ljubomornost i mržnju prema Islamu. Oni su nauči prihvatili Islam, ali iznutra su bili licemjeri i bili su spletkari koji su znači htjeli da unište u tajnosti Islam i oni su se pridružili toj skupini licemjera. On dalje piše Abdullah bin Ubej bin Salul, koji je bio veliki poglavica Hazrađ plemena, je bio jedan od tih najvećih spletkaroša. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, tada je on izgubio znači mjesto kao jednog vođe u Medini. A poslije Bedra on je kao prihvatio Islam, ali njegovo je srce bilo puno zla i neprijateljstva prema muslimanima i on je postao znači poglavica licemjera i razne spletke je pokušao da znači isplanira protiv muslimana. Dalje Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib kaže, bitka na Bedru je imala dugi znači i veliki uticaj na muslimane i nevjernike. I zato zbog ovoga veliku znači značenje ova bitka posjeduje u islamu i historiji. Jeumul Furkan je Kur'an znači nazvao ovu bitku drugim riječima dan kada je manifestirana istina i neistina ili islam i nevjerovanje. Nema znači sumnje da su mnoge druge borbe se desile između Kurešija i muslimana i neke su bile vrlo oštre i jake i kroz mnoge stvari su muslimani prošli tim bitkama, ali smatra se da je kičma Kurešija u Bedru bila slomljena i ništa nije moglo da ih znači oporavi od te borbe. Što se tiče gubitka, 70 do 72 Kurešije su tad znači izgubili svoje živote i to nije bio neki broj da je to nešto kao preogromno za Kurešije. Na Uhudu toliko je muslimana znači izgubilo život. Ali muslimane znači to nije zaustavilo, iako su bili vrlo slabi i dalje u to vrijeme i malom broju. Onda zašto je Jeumul Furkan, bitka na Bedru, nazvata? Najbolji odgovor je u sljedećim riječima časnog Kur'ana. Zaista taj dan korijen nevjernika je iskorijenjen, a drugim riječima znači korijen je pogođen nevjernika, da je to dotaklo znači njihove grane, onda ne bi imalo toliki uticaj. I znači na gubici na Bedru nije bilo prema brojčanim gubicima, nije se prema tome mjerilo, već oni koji su izgubili svoj život. I zaista kad pogledamo koji su njihovi znači ljudi izgubili živote, vidimo da korijen Kurešija je tad bio presječen. Utba, Šejba, Umeja bin Half, Ebu Džehel, Ukba, Ebu Muejt i ostali znači su bili glavni ti kurešijski neprijatelji. I znači oni su u dolini Bedra odletjeli iz Kurešija i bili su znači samo jedna mrtva tijela. I zato je Jeumul Furkan, bitka na Bedru, nazvana tako. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, ovo je bitka u koju je Allah u časnom Kur'anu nazvao Furkan i u toku ove bitke je znači kada su ti arapski
poglavice krećali iz svojih kuća, govorili su da će oni znači satrati i uništiti islam. A oni su bili ti koji su bili znači eliminisani i njihova imena su znači zaboravljena. I onda kada se spominju ta njihova imena, ne spominju se sa čašću i sa ponosom, već imena koja su osramoćena. Bitka na Bedru, koja se također Al-Furqan kaže, je predskazana u Bibliji također u knjizi Isaja 21, znači poglavlje 13. znači strofa spomenuto je kao predskazanje u vezi protiv Arabije. Vaši karavani koji će kampovati blizu vode pobjeće od mača i velike borbe. Ovo je šta Gospodar kaže, i da ti koji će preostati u toj borbi koja je predskazana u tim stihovima Biblije, bit će ih vrlo malo. Gospodar, Bog Izraela je ovo rekao, tako zabilježeno u Bibliji. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori u ovim znači riječima poslanika Isaja da 1 godina poslije migracije rat će se znači desiti u Arabiji i ta borba će znači da pretvori u prašinu te protivnike. Oni koji su znači optužili poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bježali iz svoje armije. Njihovo stanje će biti tako da njihovi komandanti i vrlo istaknuti ljudi će mrtvi ostati na ratnom boju. I znači to je zaista što se desilo i to je što je pokazalo moć muslimana. Slično časni Kur'an je rekao u vezi 11. noći i predskazao da poslije 1 godine migracije da nevjernici i njihova čvrstoća će da bude uništena i znači da će pobjeda biti uz muslimane. I onda tačno poslije 1 godinu dana bitka na Bedru se desila i muslimani su bili znači pobjednici. Hazreti Muslim Maud dalje nastavlja. Pogledajte do 1. Ramazana, znači kad su došli u Medinu, ovo predskazanje je bilo objavljeno znači 10 godina ranije. I onda 17. Ramazana u 11. godini bitka se na Bedru desila, gdje su znači mnogi ti nevjernici izgubili svoje živote. Ovo sljedeće što ću spomenuti, već sam spominjao dok sam govorio u vezi Hazreti Alija radijallahu anhu. Kako god trebam opet da spomenem zbog znači važnosti ovoga. Ubejdullah bin Abi Rafi prenosi da je čuo Hazreti Alija radijallahu anhu da kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Zubeira Migdada i mene i rekao nam da idemo u Roza i Hah. Tu ćemo naći ženu koja znači je jahala na kameli, imala je pismo i mi trebamo znači da joj uzmemo to pismo. I mi smo znači na svojim konjima to uradili, stigli smo u mjesto Roza Hah i našli smo tu ženu. I tada smo tražili od nje pismo, ona je rekla da nema nikakvo pismo i mi smo joj rekli moraš nam dati to pismo ili mi ćemo morati da ti otklonimo odjeću i tražimo to pismo. I onda je ona izvadila to pismo iz svoje kosi i dala nam.
Mi smo znači donijeli to pismo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kada je otvorio to pismo pisalo je od Hatiba bin Abi Halta ljudima u Mekki. U tom pismu on je informisao Mekanlije u vezi planova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Hatiba i pitao: "O Hatibe, šta je ovo? O Allahov poslaniče, molim te, nemoj brzo da mu kao presudi. Kao on je doseljenik u Meku i nema rodbine tu." I on kaže: "A ovi tvoji muhadžiri imaju znači rodbinu koja čuva njihovu imovinu. Zato što ja nemam nikakvih znači rodbine u Meki, ja sam želio kao da ima od njih neku uslugu, tako da se oni prema njemu ili njegovoj imovini ophode dobro. Ja nisam ovo uradio zbog nevjerovanja ili da sam ostavio znači vjeru. Ja nikada to ne bi mogao učiniti, da ostavim islam kad sam ga znači primio islam." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, zaista on je rekao istinu. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: "O Allahov poslaniče, dozvoli mi da mu kao odrubim njegovu glavu." Poslanik tada sallallahu alejhi ve sellem je rekao, on je učestvovao na Bedru i Allah je rekao da uradite kako god hoćete, ja sam pokrio vaše grijehe. Drugim riječima, da ti ashabi neće znači uraditi nikakve velike grijehe i da će doći Allahu u dobrom stanju i da ti ljudi neće umrijeti kao nevjernici. I onda prema Hatibovim riječima znači nikada nevjerovanje ne može doći u njegovo srce. Hazreti Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Vjerovatno Allah dželešanuhu je sa milosti pogledao na ashabe sa Bedra i rekao: radite kako želite jer ja sam vam oprostio." Drugim riječima, osim nevjerovanja, Allah dželešanuhu će im znači opraštati neke manje greške i ovim riječima ili ovim obećanjem Allah dželešanuhu je znači naveo da ashabi s Bedra njihovo vjerovanje će da ostane uvijek ispravno. Iako neke znači greške naprave, to će biti jedna znači ljudska greška, ništa strašno i nešto što će Allah dželešanuhu da im oprosti. Hazreti Hafsa radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja se nadam da oni koji su bili na Bedru i Hudejbiji nikada neće njih dotaći džehennemska vatra. Ja sam upitala: o Allahov poslaniče, da li Allah dželešanuhu. Ona je navela neki ajet, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ali zar nisi čula da je Allah dželešanuhu rekao da će on sačuvati bogobojazni. I također u toku hilafeta Omera radijallahu anhu, kada su dobivali mjesečni znači iznos, ashabi koji su učestvovali na Bedru su imali veći iznos. Sir William piše da ashabi s Bedra su znači bili istaknuti ashabi među drugim muslimanima. Sada bi Vakas, kada mu se znači smrt približavala, rekao je: donesite mi ogrtač koji sam nosio na Bedru, to je ogrtač koji sam za ovaj dan sačuvao. To je sad koji je bio zaista mlad u toku Bedra i on je poslije osvojio Perziju i bio guverner Iraka. Ali sve te njegovi uspjesi znači koje je imao u toku svog života nisu bili znači ravni bitci na Bedru.
I on je znači taj ogrtač sa Bedra smatrao najčasnijim od svih drugih koje je nosio u toku tih svojih uspjeha kroz svoj život. Njegova znači zadnja želja je bila da bude ukopat u tom ogrtaču. Jedan znak od imama Mehdija jeste da će imati knjigu u kojoj spominje 313 svojih ashaba. To je kao sličnost bitci na Bedru. Obećani Mesija alejhi selam kaže u vjerodostojnom hadisu se spominje u vezi imama Mehdija da će on imati knjigu u kojoj 313 njegovih istaknutih ashaba je spomenuto. I vrlo je važno da ovo predskazanje je ispunjeno danas, da se spomene. I znači nikada u historiji se nije spomenuo Mehdi koji je to uradio. Obećani Mesija alejhi selam kaže da je ovo bilo nešto smišljeno od ljudi, onda ovo se davno moglo da uradi, ali predskazanja Allahova postoje ili imaju te posebne kriterije da jednostavno lažov ne može da ih upotrijebi u svoju korist. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori Dževahirul Asrar, da jedan od šejkova u svojoj knjizi je zabilježio u vezi obećanog Mehdija. Prijevod toga je: Mehdi će se pojaviti u selu Kada, ovo je na arapski riječ Kadijan. Onda dalje kaže Allah će dokazati istinitost tog Mehdija i dovešće mu prijatelje iz daleka i oni će biti znači jednaki broju ashaba s Bedra i znači bit će i 313 i njihova imena i kvaliteti njihovi će biti zapisani u knjizi. Do sada niko nije tvrdio da je obećani Mehdi i nije se nijedna knjiga znači objavila koja govori o njegovih prijatelja. Kako god, obećani Mesija kaže da u jednoj od njegovih knjiga on je zapisao 313 znači imena svojih prijatelja, njihove karakteristike. I da bi to potvrdio, ja ću i dalje da sada to kao napišem ponovno. Obećani Mesija alejhi selam kaže: svaka osoba koja ima znači ispravno razmišljanje će znati da je i ovo još jedno predskazanje koje je ispunjeno u moju korist prema onome što je bilo zapisano u hadisu, da svi ovi znači ashabi koje sam zapisao su imali istinski ove kvalitete i oni su imali veliko predanje i vjeru u Allaha dželešanu i bili uvijek preokupirani u službi vjere. I znači pogledajte da 313 ovih ljudi zabilježenih u ovoj knjizi su znači ispunjenje predskazanja koje je znači u hadisima u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem zabilježen. I ta predskazanje također spominje riječ Kada koje usmjerava prema Kadijanu. I obećani Mesija kaže: svak zna da znači ja nisam mogao da izmislim Kadijan koji je hiljadama godina zapisan, niti da sam ja izmislio znači štampu za svoje koristi. To je znači nešto što je bilo dostupno u tom vremenu. Obećani Mesija kaže: ja nisam bio taj koji je znači izmislio štampu i jednostavno nije u mojim mogućnostima da ja skupim 313 svojih prijatelja. Allah dželešanu je taj koji je ispunio ovo predskazanje koje je njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem predskazao. Obećani Mesija alejhi selam dok je govorio o vezi sličnosti Musa alejhi selama i poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi bitke na Bedru, poslanik obećani Mesija alejhi selam kaže: kao što su Izraelčani
13 godina znači prošli kroz razne poteškoće. U stvari, kao što su to Izraelčani prolazili i muslimani su 13 godina u Meki znači prolazili. I ove poteškoće su bile još gore nego što je faraon Izraelčanima uradio. I onda su ovi ispravni bogobojazni ljudi pobjegli iz Mekke zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kao što su Izraeličani uradili sa Musa alejhi salamom. Onda su Mekalije išli za njima da bi ih znači ubili, kao što je faraon za Izraelčanima. Ali onda znamo da su oni na Bedru znači svoje uništenje doživjeli kao što je faraon to uradio. I da bi znači uradili ovu neku povezanost između ova dva događaja, kada je vidio Ebu Džehelovo tijelo na Bedru, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ova osoba je faraon kao ove nacije. Kao što je faraon u Nilu znači dobio svoj kraj, tako je Ebu Džehel na Bedru. Obećan Mesija dalje govori: isto kao što su Izraelčani na obali rijeke Nil također veličali i slavili, tako su i muslimani poslije bitke na Bedru. I dan danas znači sačuvano je u historiji koje znači riječi hvale i slave su Arapi na Bedru poslije bitke na Bedru učili, to je sačuvano u historiji. Obećani Mesija na drugom mjestu kaže primjer koji je dat u Tavratu, znači primjer koji su dati povezuje i obećani Mesija sa bitkom na Bedru i kako je znači nakon nekoliko sati na bitci na Bedru Ebu Džehel i svi njegovi pomoćnici su dočekali svoju smrt i kraj. I kako znači događaji u Egiptu i Meki imaju vrlo znači dosta sličnosti. U Kur'anu Allah dželešanu je rekao: Allah ti je pomogao na Bedru kada si bio znači nemoćan. Hudba el Hamija, obećani Mesija, spominje u vezi Bedra. Obećani Mesija govori iz Allahovi znači riječi: Allah ti je pomogao na Bedru kada si ti bio nemoćan. U vezi ovoga obećani Mesija alejhi selam kaže: razmislite dobro u vezi ovoga kao oni koji imaju razum. Znači ovaj ajet pokazuje u vezi dva Bedra. Znači prvi je bitka na Bedru, drugi je oni koji će doći poslije. I ovo jednostavno pokazuje da će doći takva noć u budućnosti koja će biti slična Bedru i da će to da poslije 1400 godina će se manifestovati znači Allahova pomoć i jednostavno učenjaci znaju da se ovo povezuje sa dvije znači perspekcije na Bedru i znači drugi je Bedar vrijeme koje će da dođe kada muslimani budu u vrlo teškoj situaciji, to jeste na današnjici. Obećani Mesija alejhi selam kaže. Ovo obećani Mesija alejhi selam povezuje ova dva kako je Islam započeo i onda se pretvorio u puni mjesec na Bedru, da će doći vrijeme u kasnim danima kada Islam bude u sličnoj situaciji, ali Allah dželešanu će opet da ga sa svojom pomoći znači pomogne i pretvori puni mjesec. I znači oba dva puta kada su muslimani znači bili u teškoj situaciji ili Islam bio u teškoj situaciji, Allah dželešanu je obećao i oba dva puta obećao pomoć,
a Izraelčanima je bilo zbog toga što njima je kazna bila propisana, kao što čitamo u Ben Israel suri. Allah dželešanu u časnom Kur'anu kaže dozvala onima da se bore protiv kojih je znači rat objavljen je data, jer je Allah dželešanu ima moć da im pomogne zbog toga što su ih ovi progonile. Kada Allah kaže da će onda pomogne muslimanima, to znači da će onda nevjernici da budu kažnjeni. I ovo obećanje je zaista ispunjeno od Allaha na dan Bedra. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, situacija u 14. stoljeću je slična kao situacija na Bedru. Kao što je Allah rekao, Allah je ti pomogao na Bedru kada si bio bespomoćan. I također ovaj ajet pokazuje jedno predskazanje kada u 14. stoljeću islam postane vrlo slab. Allah dželešanuhu prema svom obećanju će doći u pomoć islamu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, pogledajte kako su ashabi dobili pomoć na Bedru. I ovo je znači bilo njima dato kada nisu imali veliki broj muslimana. I ovo je također znači Bedar je jednostavno to predskazanje da će Allah u 14. stoljeću ponovo da manifestuje svoju pomoć muslimanima. I 14. stoljeće je što su žene govorile da će donijeti Allahov blagoslov u tom stoljeću. I prema Allahovom znači 14. stoljeću, znači obećan Mesija kaže da je Allah dželešanu poslao njega kao sedbenika poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da on je Beruzov Ahmed. To jeste da je tad predskazano na Bedru kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao svoj selam. Kako god, vrlo je žalosno da taj Ahmed je znači ili obećani Mesija kao da on ima neke svoje motive i kao oni koji su živjeli u njegovom vremenu a nisu ga prepoznali i oni koji su bili prije i koji su se nadali tom 14. stoljeću i iščekivali dolazak obećanog Mesija alejhi selam, oni su znači već preminuli, ali oni koji su trenutni tu stoje na svojim mimberima i govore da je on neuzubillah lažov. Kao šta se dešava s ovim ljudima, kako ne vide i kako ne razumiju, kako ne shvataju da je Allah dželešanu na Bedru znači pomogao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Imali su toliko malo, 313 ljudi i to je bilo već omladina od njih i oni su bili znači suprotstavljeni sa ogromnom iskusnom armijom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači nije imao nikakve mogućnosti, ali se molio i rekao, Allah moj, ako danas ova armija bude uništena, onda niko neće na ovom svijetu ostati da tebe obožava. Obećani Mesija alejhi selam kaže, slušajte, ja sa velikom znači predanjem stojim i da i danas je isto stanje kao na Bedru. Allah dželešanhu priprema ovu zajednicu isto kao zajednicu sa Bedra. Broj 14 znači ima veliki značaj. U vrijeme Bedra znači zajednica je bila vrlo mala, ali je znači pobjedila uz Allahovu pomoć neprijatelje. Sada u ovom našem vremenu isto je stanje. U vezi objave ne zaboravite šta se je desilo na Bedru. Hazreti Kazi Abdurrahim radijallahu anhu u svom znači dnevniku je zapisao 1904. godine u februaru
Sinoć obećani Mesija alejhi salam je rekao san: nemoj zaboraviti šta se je desilo u bitci na Bedru. Da Allah Đelešanhu u nama stavi zaista da shvatimo značenje i važnost Bedra i da mi shvatimo zaista zašto je došao iskreni sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da Allah Đelešanhu pomogne muslimanskom umetu da shvati značenje i Bedra i da oni budu ti i da im omogući da prepoznaju obećanog Mesije alejhi salama koji je došao kao znači sljedbenik i sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da oni kroz ovo budu primaoci i iznesu znači veliki stepen islama. Sada želim da govorim u vezi Dželsa Salane. Ako Bog da, Velika Britanija Dželsa će da počne sljedećeg petka. Ove godine veliki broj gostiju očekuje se. 3-4 godine, znači posle 3-4 godine sada su slobodno opet otvoreno da dolaze. Gosti su već počeli da dolaze. Molite se da Allah Đelešanu im, znači svima onima koji putuju, da dobar put i da dođu ovdje znači u sigurnosti, da dobiju zaista oni budu primaoci zaista blagoslova i svrhe Dželsa Salane i da svi Ahmedi muslimani u Velikoj Britaniji zaista učestvuju na Dželsi sa iskrenošću, otvorenim umom, da zaista oni pokušaju da dobiju duhovnu nagradu u toku Dželse. Svi radnici koji su znači zaposleni u raznim dužnostima u toku Dželse trebaju da se ponašaju prema svim gostima kao da su to gosti, da služe goste obećanog Mesija alejhi salama. Ove godine se otprilike izračunalo da će biti još veći broj i može se desiti da, na primjer, nešto organizatori ne postignu sve. Mašala, Velika Britanija je postala vrlo kao eksperti u znači organizovanju Dželse i ako Bog da, nadam se da će samo i ako bude neki problema da će to biti vrlo mali neke stvari koje se mogu lako popraviti. Ako znači išta ili problem se neki desi, da će oni to biti u stanju ako Bog da poprave odmah, da Allah Đelešanuhu znači podari da nikakvi problemi znači ne iskrsnu što će biti nešto loše za goste. Islam znači stavlja na nas usmjerava nas na to da predajem veliku čast gostima. Onda ti gosti koji nam dolaze, svi oni koji su na dužnosti trebaju da im izražavaju čast i trebaju da ih služe. I ovo sve što radite znači je da bi dobili zadovoljstvo Allaha Đelešanuhu. Jedini znači nijet i cilj u službi gostiju. Znači gostoprimstvo koje su učenja Islama i šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem očekivao znači kada pružamo gostoprimstvo. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kogod vjeruje u Allaha i zadnji dan, on treba da pokaže čast svojim gostima. Onda ljudi u toku Dželse će doći iz raznih nacija i znači raznih sfera života i onda nekada je teško da se sa svakom osobom susretnemo ili budemo gostoprimivi zbog različitih znači personalnosti i nekada gosti razgovaraju sa radnicima na način na koji postaje vrlo teško za one koji ih služe.
kako god časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je naredio da izražavamo čast uvijek svojim gostima, jer ovo je zaista jedan drugi način na koji Allah testira našu vjeru. Onda oni koji su na službi trebaju da imaju uvijek osmijeh na svojim licima i da uvijek se ponašaju na najbolji način. Oni koji služe, oni su sami sebe stavili na tu poziciju da služe goste. Onda oni trebaju da se ponašaju onako kako Allah dželešanu i njihov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nalaže. Koji visoki moral islam nam govori da pokazujemo. U vezi ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se nasmijete svom bratu je znači kao davanje sadake. Da govorite dobro, a zabranjujete loše je također sadaka. Da nekome pokažete kud treba da ide ili slijepoj osobi i to je također sadaka za vas. Da sklonite kamen, granu, kost sa puta je također sadaka za vas. Bilo šta s puta. Da date šta imate u svojoj, znači zdjeli svom bratu i to sadaka. Znači svaki Ahmedi mora da dođe znači na ovaj standard. Ja ovo upućujem sve radnike dželse da se uvijek s osmijehom znači obraćaju gostima. Nekada oni koji su koji rade na dželsi imaju vrlo malo vremena da se odmore, ali nama je znači naređeno da se uvijek osmijehujemo i da služimo na najbolji način goste. Onda također tarbijat departman, ako vidite nekoga da se ne ponaša prema uputama islama, onda na vrlo lijep način trebate da ih korigujete. Onda u hadisu se spominje da nekome pokažemo znači direkciju ili put kuda da ide i mi imamo mnoge timove na dželsi koji pokazuju drugima kuda trebaju da idu. Također mnogi znakovi su postavljeni kuda trebaju da ljudi idu, ali ako neko upita i pored tih znakova kud trebaju da idu, onda na lijep način treba da se upute. Ne samo oni koji imaju tu dužnost da daju direkcije, nego svi prisutni. Iako znači znate uputu kako da date nekome, recite im, ako ne, onda im pokažete gdje mogu da upitaju nekoga za upute. I svi znači znaju da oni koji imaju neke fizičke prepreke ili slab vid je dužnost svakoga da im pomogne i ovo uopšte ne trebam da opširno govorim u vezi ovoga. Slično ako bilo koji gost baci smeće, plastiku ili nešto na putu ili negdje gdje nije dezigna mjesto gdje se baca, iako imamo higijenske timove svugdje na dželsi, ali bilo koji radnik koji naiđe poslije toga treba da to podigne i baci u korpu za smeće. Administracija također treba da korpe za smeće postavi na razna mjesta, tako da se to ima dostupno. I oni koji se bave za hranu također trebaju da se brinu za goste. Ako slučajno se desi da nema dovoljno hrane, onda objasnite ljudima da trebaju da znači dijele tako da se svi bar nešto imaju. Inače vrlo znači kao postoji šansa da se ovo desi. Kako god, ako slučajno se to desi,
onda oni koji se bavi hranom, taj tim, trebaju da vrlo lijepo se ophode prema drugima. Slično, tim koji usmjerava saobraćaj, nekada tu se desi neki problemi, pogotovo kada su znači loše vrijeme. A također želim i gostima da kažem da trebaju da zaista rade sa onim koji se brinu o saobraćaju i također ti koji rade u departmanu moraju da pokažu velike morale i mnogi drugi departmani koji se brinu za Dželsu Salanu. Svi trebaju da se ponašaju prema upitama poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da uvijek znači zadrže osmijeh na svojim licima, da Allah dželešanuhu pomogne svim radnicima da ispune svoje dužnosti na najbolji način i da dželsa bude blagoslovljena u svakom pogledu. I svaki Ahmedi treba da se moli za uspjeh dželse i da nam Allah to omogući. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر